Ministarstvo je odobrilo milion dinara, a iz sredstava budžeta opštine Paraćin izdvaja se još 2,5 miliona za 5 velikih godišnjih manifestacija turističke organizacije. Turistička organizacija opštine Paraćin je i ove godine učestvovala na konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija sa projektom sufinansiranje krstovdanskih svečanosti i novogodišnjeg koncerta koje mi već tradicionalno organizujemo godinama unazad. I ove godine je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija podržalo turističku organizaciju opštine Paraćin sa milion dinara, tako da ćemo i ove godine krstodanske svečanosti u septembru i kasnije novogodišnji koncert prirediti zajedno sa našim kolegama iz ministarstva i evo da kažem da će biti još raskošnije, zanimljivije i što se tiče izvođača na džez večer i kasnije povodom koncerta za sam dan opštine, a samim tim i Dečji karneval i etnofest će biti u novom i bogatijem ruhu. Ministarstvo je odobrilo milion dinara, a iz sredstava budžeta opštine Paraćin izdvaja se još 2,5 miliona za 5 velikih godišnjih manifestacija turističke organizacije.